Danas je moj protiv kandidat uputio pismo Centralnoj izbornoj komisiji biva da Centralna izborna komisija sad i odmah govorim ovdje o Bakiru Izetbegoviću za slučaj da neko ima neki dilema da Centralna izborna komisija sad i odmah omogući svima u Brčkom da glasaju bez obzira na to imaju li, nemaju li, jesu li uzeli ovo takozvano entitetsko državljanstvo. Ja nisam bio lijen, pa sam potražio izvod iz zapisnika sa sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, izvod dakle koji kazuje kako je ko glasao. Htio sam da vidim prevashodno kako su glasali njegovi poslanici poslanice SDA, ali sam dobio i to kako su glasali i ovi drugi neki. Pa ću vam sad tek toliko da se zna pročitati koji su ljudi glasali zato da vas 40.000 danas ne može glasati na narednim izborima osim ako se ne opredijelite za, koje, za koji entitet želite da glasate.